Poštovani gledalci, dobroveče. Moj večerašnji gost je gospodin Aleksandar Zobenica, stručnjak za politički marketing. Prije svega, dobroveče i dobrodošli na televiziju Prijedor. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo, završeni su izbori u Srbiji, tema o kojoj se mnogo govorilo, odnosno i dalje se govori i u Republici Srpskoj, i to zapravo nije se samo govorilo i glasalo se. Šta pobjeda Aleksandra Vučića znači za Srpsku i za srpski narod? Ovo su rezultati koje smo mi u suštini očekivali što se tiče Republike Srbije i što se tiče trke za predsjednika Republike Srbije. Gospodin Vučić je prošao u prvom krugu sa komotnom većinom preko 50%, iako mislim da su ključnu ulogu u tim glasovima imali i njegovi koalicioni partneri. Što se tiče trke za, to jest izbora za parlament Republike Srbije, koji je također bio aktuelan, zanimljivo je da Srpska napredna stranka sa koalicijnim partnerima koji se nalazi sa njima na listi više nema samostalnu većinu, ali sa koalicijnim partnerima iz dosadašnje vlade Republike Srbije, Socijalističkom partijom Srbije i Savezom vojvođanskih Mađara opet postoji ta neka komotna većina. Što se tiče glasova, u Republici Srpskoj glasalo se nekih 10 biračkih mesta, nekih 11.500 prijavljenih državljana Republike Srbije koji žive na teritoriji Republike Srpske je praktično glasalo. Izlaznost je prema očekivanjima bila preko 90% i ona je praktično samo potvrdila jednu dobru saradnju Srbije i Republike Srpske institucionalno koja se odvija u proteklih 10 godina i koja je dignuta na jedan zavidan nivo otkako Srbijom praktično rukovodi taj neki dvojac, gospodin Vučić i gospodin Dačić. Evo, najavljena je mogućnost da svaki državljanin Republike Srpske dobije i državljanstvo Republike Srbije. Ta mogućnost postoji u proteklih 15 godina, formalno pravno, i veliki broj građana Republike Srpske ima već državljanstvo Republike Srbije. Međutim, ja sam u potpunosti saglasan sa tim predlogom gospodina Dodika da bi to praktično zakonski trebalo da se uredi i po rođenju u Republici Srpskoj da se dobija. Vi sada imate nekoliko ambasadu Srbije u Sarajevu i nekoliko diplomatsko-konzularnih predstavništva u Republici Srpskoj koja praktično svakodnevno primaju građane Republike Srpske sa zahtevima za državljanstvo Srbije i naravno neki proces koji se odvija u toku nekih 6 mjeseci, građani dobijaju državljanstvo Republike Srbije. Opet kažem, ovo što je gospodin Dodik predložio jeste brže, lakše i bolje. Evo da se vratimo u Republiku Srpsku, na drugu stranu Drine. Kako ocjenjujete političku situaciju u Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini? U poslednje vrijeme mnogo se priča o vraćanju Srpske u Dejtonske, odnosno Bosne i Hercegovine u Dejtonske okvire. Dok se u Srpskoj zalažu za to, u federaciji ipak negoduju. Da vam kažem, situacija politička u Bosni i Hercegovini je standardno komplikovana i standardno na ivici neke eskalacije političkog, pre svega političkog sukoba. Što se tiče vraćanja Bosne i Hercegovine na Dejtonske okvire, nekih niz razloga je zašto se ona uopšte pomirila od Dejtonskih principa, pošto sam Dejtonski sporazum je osnova Ustava Bosne i Hercegovine, koji se naravno u proteklih 15 godina izuzetno ne poštuje u ovoj državi. Ustavni sud ove države, koji funkcioniše na takav način da ne poštuje pravni akt po kome je sam nastao. Mi smo u proteklih nekoliko dana imali praktične primere da je nefunkcionisanje Bosne i Hercegovine u ovom trenutku isključivo samo zbog političkog Sarajeva. Mislim da je u ovom trenutku samo političkom Sarajevu interesu da Bosna i Hercegovina funkcioniše, uzimajući u obzir kretanja geopolitičkom planu samom svetu, Evropi, pa na kraju krajeva i kod nas na samom Zapadnom Balkanu. Ono što je izuzetno dobro jeste da je Republika Srpska u proteklih godinu dana pokazala jednu stabilnost i da je dokazala da sve te glasine i svi ti napadi iz Sarajeva koji idu ka Republici Srpskoj praktično nisu tačni, jer Republika Srpska definitivno jeste najstabilniji deo Bosne i Hercegovine, jer mi, evo, nalazimo se na kraju krajeva u izbornoj godini. 4 godine posle prošlih izbora vi još uvijek nemate zvanično formiranu vladu Federacije Bosne i Hercegovine, već je to prethodna vlada u nekom, nazovimo je, VD statusu, što izuzetno dosta govori o samom stanju u Federaciji Bosne i Hercegovine. Da li iz Federacije možda pokušavaju da odgovornost prebace na Republiku Srpsku? Jer evo, kada se pomene vraćanje ustavnih nadležnosti, političari koji pominuće se proglašavaju neprijateljima države. Zašto je to tako? To je sasvim normalno. Bosna i Hercegovina je jedna veštačka tvorevina napravljena 95. godine protiv volje svih naroda koji u njoj žive. Ono čemu teži muslimanski režim već
od 95. godine, od 95. godine do danas jeste unitarizacija Bosne i Hercegovine. A to je ono što nijedan Srbin u Bosni i Hercegovini neće prihvatiti, jer samo Republika Srpska, jaka i stabilna, može da garantuje opstanak srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, to jest u okviru Bosne i Hercegovine. I tu zaboravljamo još jednu vrlo bitnu činjenicu. Mi imamo treći konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini, hrvatski narod koji je u izuzetno lošem položaju protekli niz godina i mislim da je izuzetno dobro, zato što se i Hrvatska, ali i srpska komponenta u Bosni i Hercegovini praktično našla na toj nekoj razini odbrane Dejtonskog mirovnog sporazuma, koji u ovom trenutku ne odgovara samo muslimanima u Sarajevu. Pa ima li šanse da se smire tenzije, da tako kažem, na relaciji Banja Luka-Sarajevo? Ja verujem da ne postoje šanse. Ima li interesa? Pa nisam siguran čak ni da postoji interes. Interes Sarajeva je isključivo i samo jedan, a to je unitarna Bosna i Hercegovina, to je ono što se ne može prihvatiti u Banja Luci. Nisam čak siguran da je interes stranaca da se tenzije smire, iako naravno oni igraju jednu od ključnih uloga, nažalost, u ovoj državi. Na kraju krajeva, 30 godina posle potpisivanja Dejtonskog sporazuma, Bosna i Hercegovina još uvijek protektorat, u proteklih godinu dana bez visokog predstavnika, ali siguran sam da u nekom narednom predizbornom periodu će se pojaviti novi problemi oko samih održavanja izbora i tako dalje. Evo, kad ste pomenuli izbore, postoji li mogućnost da oni budu odgođeni u oktobru, kao što to neki najavljuju, a CIK ipak najavljuje da će izbori biti? Ja verujem da će CIK početkom maja raspisati izbore. Ono što je problem jeste da budžet Bosne i Hercegovine ne funkcioniše, to je za nije donet. Za ovu godinu samim tim nisu obezbeđeni sredstva za održavanje ovih izbora. Nisam siguran da li će biti odloženi, sve u ovom trenutku liči na to. Međutim, mi tu imamo sad još jedan problem. Bosna i Hercegovina u ovom trenutku nema zvanično legitimno izabranog visokog predstavnika koji bi eventualno mogao nekim svojim zakonom da obezbedi sredstva za održavanje opštih izbora u oktobru ove godine. Tako da mislim da smo u jednoj potpuno bezizlaznoj situaciji. Ukoliko političko Sarajevo praktično ne sedne za sto sa predstavnicima druga dva naroda i napravi jedan politički dogovor. Na drugu stranu, opet, on njima ne odgovara, uzimajući u obzir hrvatski narod i način izbora hrvatskog člana predsjedništva u Bosni i Hercegovini, tako da verujem da smo vrlo daleko od nekog dogovora. Šta bi se moglo desiti ukoliko ipak izbora ne bude? Pa da vam kažem, VD status, ako ga možemo tako nazvati, će nastaviti da teče i da traje. To je ono u ovom trenutku što odgovara samo isključivo muslimanskoj komponenti u Bosni i Hercegovini i niko više. Kako komentaršite INSKOV zakon o negiranju genocida? Evo, u Republici Srpskoj on je naišao na osude, dok u Federaciji to ipak podržavaju. I tu smo podijeljeni. To je praktično zakon koji je nametnut u posljednjoj nedelji mandata bivšeg visokog predstavnika. Ja sam siguran da je on nametnut u dogovoru sa muslimanima u Sarajevu i da je cilj praktično tog nametnutog zakona jeste bio destabilizacija Bosne i Hercegovine, ali i praktično neka dezintegracija samog rukovodstva Republike Srpske na čelu sa gospodinom Dodikom. Jer bez obzira šta vi dogovorili sa političkim Sarajevom, bez prećutne saglasnosti stranih ambasada, zapadnih stranih ambasada, tačnije, ništa ne može da bude urađeno. Zapadu je u interesu da gospodin Dodik ne bude, to jest da ne vodi entitet, to jest državu Republiku Srpsku, zbog njegovog tvrdog stava oko očuvanja Republike Srpske, tako da verujem da je s namerom proizvedena situacija koja jeste. Kada je u pitanju politička scena u Republici Srpskoj, evo imamo sad i treći blok, SDS i PDP na jednoj strani, DNS na drugoj strani. Šta to, kako to komentarišete zapravo? Izuzetno pomešana situacija u opoziciji u Republici Srpskoj dovodi do nekoliko zaključaka. Sam odnos PDP i SDS-a, koji jesu ta neka dugoročna opozicija u prošlosti, je otvorena. Otvorena pitanje između te dve stranke i dalje tinjaju, samo je pitanje trenutka kada će ona praktično eskalirati. Mislim da tu čak SDS predstavlja jedno opterećenje Partije demokratskog progresa u smislu njihovih funkcionera i stavova. Što se tiče trećeg bloka, sasvim je očekivano da između dve partije koje su tvrdi taj opozicioni blok, da se pojavi treća i četvrta, jer mi tu van DNS-a imamo SPS. Kada se pojave treća i četvrta, da se praktično povećava broj političkih činilaca i da se zahtevi među njima umnožavaju, a ni startne pozicije, to je startni uslovi funkcionisanja opozicije, nisu dogovoreni. Tako da ja mislim da će građani u potpunosti znati da prepoznaju
u narednom periodu ko zaista jeste opozicija, ko nije. Na kraju krajeva mi smo imali u proteklih nekoliko mjeseci izbore u Prijedoru, gdje smo također imali taj neki famozni treći blok koji se pojavio sa kandidatom svojim, to jest kandidat iz sadašnjeg trećeg bloka iz DNS-a, koga su jesu podržali SDS i PDP, međutim, to je na kraju krajeva dovelo do opšte poznatog rezultata da je kandidat za gradonačelnika opozicije izgubio sa velikom razlikom ovdje u Prijedoru. Možemo li sličnu situaciju očekivati i na predstojećim izborima? Šta ovo zapravo znači za izbore? Ja čvrsto vjerujem da opozicija neće uspjeti da se dogovori oko jedinstvenih kandidata, bez obzira koliki opozicija praktično u toj nekoj saradnji sa strancima u Bosni i Hercegovini pokušava pritiskom stranaca na rukovodstvo Republike Srpske da nadomesti to neko svoje nejedinstvo. Ja čvrsto vjerujem da opozicija neće moći da se dogovori oko jedinstvenog kandidata. Mislim da će biti minimum dva kandidata za obe inokosne funkcije za koje imamo izbore. Tako da na drugoj strani vladajući blok je jedinstven u celini, tako da mislim da neće biti nekih pretjeranih problema da kandidati vladajućeg bloka osvoje najveći broj glasova u trci za inokosne funkcije u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Stranci su bili glasni u uvođenju sankcija srpskom članu predsjedništva BiH Miloradu Dodiku. Taj njihov zahtjev naišao je, ja tako kažem, i na odobravanje u političkom Sarajevu. Kako to komentarišete? Pa ja se opet vraćam na tu saradnju političkog Sarajeva i stranih sila. Međutim, vratit ću se opet na početak emisije kada sam rekao Republika Srpska jeste dokazala da je najstabilniji deo Bosne i Hercegovine. Sama diplomatija pripada nadležnostima Bosne i Hercegovine, to je nivou države. Međutim, mi smo imali u protekli godinu dana činjenično stanje da je Republika Srpska i rukovodstvo Republike Srpske ostvarilo izuzetno dobre rezultate kada je u pitanju spoljna politika, koju uopšte možemo tako nazvati. Vi po prvi put nemate jedinstveni stav Evropske unije po pitanju Bosne i Hercegovine. Imate da je Evropski parlament pokušao u celini da nametne sankcije gospodinu Dodiku i određenim funkcionerima u državi i da se zbog veta Mađarske i praktično uslova Mađarske promenio čak i način glasanja o uvođenju sankcija. Na drugu stranu, gospodin Dodik je u proteklih godinu dana imao niz ozbiljnih sastanaka sa ozbiljnim i velikim državnicima i uspeo da promeni delimično tu neku sliku stranih sila, kad kažem stranih sila, ne računam zapadne sile, gospodin Dodik se okrenuo istoku i Mađarskoj pre svega i mislim da je to ključ praktično uspeha odbrane pozicije Republike Srpske. Evo, ne možemo da ne pomenemo rat između Rusije i Ukrajine, koji je svakako uticao i na nas na ovim prostorima. U Srpskoj se protive sankcijama Rusije, dok u Federaciji ipak ne. Srpski narod je vekovima vezan za ruski narod i to je prijateljstvo koje datira nekoliko vekova. Ja sam siguran, ako pričamo o narodu, da se to na ovim prostorima nikada neće promeniti. Što se tiče same politike i političara, jasan je stav. Vi u Rusiji trenutno imate vojnu intervenciju gde Ruska federacija praktično samo štiti svoje granice i štiti svoj suverenitet. Kada je u pitanju stav Republike Srpske, to je Bosne i Hercegovine, pa ja bih tu priključio na kraju krajeva i stav Srbije, ako komentarišemo to u nekoj celini srpskog političkog prostora. To je jedan zaista ispravan stav i samo takav stav obezbeđuje nezavisnost trenutnu političku i Srbije i Republike Srpske. Zapadne sile koje sada kritikuju svom snagom uvode sankcije Rusije su to bombardovali i Srbiju i Republiku Srpsku. Bez rezolucije Saveta bezbednosti, bez odluke Saveta bezbednosti. Za nešto slično oni sada optužuju Rusiju. Na kraju krajeva mi imamo situaciju i sa Kosovom. Kosovo se ocepilo od Srbije, to je pokušalo se ocepi bez referenduma. Stanovnici Donbasa i Krima su imali referendum gde su izjasnili da se praktično odvajaju od Ukrajine. A ako se vratimo istorijski 7 ili 8 vekova unazad, vi ćete imati da je Ruska država osnovana na Krimu i da je to tada u tom trenutku bila Krimska Rusija. Tako da, vratit ću se sad opet na Republiku Srpsku. Saradnja Republike Srpske i Ruske federacije je izuzetno dobra. Mi smo imali neke ozbiljne investicije u proteklih 20 godina koje su privrednici iz Rusije plasirali u Republiku Srpsku. Na kraju krajeva, da se vratim onda i na onaj nametnuti Inskov zakon, vi ste imali pokušaj zapadnih sila i u Savetu bezbednosti da se nametne jedna rezolucija gde bi se ceo srpski narod proglasio za genocidnim. Da nije bilo Ruske federacije i Veta, koji je tada praktično ambasador Rusije u Ujedinjenim nacijama, Vitalij Čurkin, uložio, vi bi danas imali ceo jedan narod, to je naš narod koji bi narednih
XY vekova živeo pod tim teretom. Evo, moram da vas pitam, nakon svakih izbora u Republici Srpskoj, odnosno Bosni i Hercegovini, postajemo bogatiji za jednu, dvije ili čak više političkih partija. Koliko je to dobro za političku scenu u Srpskoj prije svega? Tri Srbina, četiri partije. To je u suštini uvijek bilo. To je dobro za parlamentarni život, pre svega. Dobro je i sa aspekta dvije ili tri velike stranke. Jer ukoliko uvedemo ili dođemo do blokovske podjele političke scene, smanjit ćemo spektar praktično mogućnosti da građani biraju. U svakom slučaju, ne postoji više spektar levi, desnih ili centar političkih partija. Danas partije koje su statutarno na levoj strani zastupaju stavove koje su na centru ili desno na centru i obrnuto. Tako da mislim da je ključ svega i da će u narednoj izbornoj kampanji i u ovoj izbornoj godini ključ svega biti ekonomija i ekonomski programi tih partija koje mogu da ispune na kraju krajeva, ako pričamo o vladajućoj koaliciji, koje su ispunjavale u proteklih niz godina koliko su na vlasti. Kako vidite Republiku Srpsku u narednih 30 godina? Evo, 30 smo prostavili, ali kako je vidite u narednih 30? Pa da vam kažem, ako pričam o mojim ličnim željama, vidim je kao nezavisnu državu, na jednu novu nezavisnu državu na teritoriji Balkana. A ono što je sigurno, Republika Srpska narednih 30 godina treba da iskoristi, da ekonomski ojača, da poboljša standard svojih građana, da spreči praktično te migracije koje se dešavaju zbog ekonomskih problema ka zapadu. A sve ostalo će doći samo. Gospodine Zabenca, hvala vam na razgovoru i izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledaoci, na ukazanom povjerenju. Ostanite i dalje uz program Televizije Prijedor. Prijatno i do gledanja.